Nakon što diplomirana inženjerka aeronautike Ankica Đukić postigne brzinu od 4 km na sat, na njezinu se biciklu uključuje elektromotor koji dobiva električnu energiju iz uređaja koji se zove gorivni članak. Gorivni članci su uređaji koji kao gorivo koriste vodik i unutar njega se događa elektrokemijsko izgaranje vodika s kisikom, gdje mi kao glavni produkte dobivamo električnu energiju, a kao nusprodukte vodu i toplinu. Ankica je doktorirala s temom proizvodnje čiste električne energije potrebne za dobivanje vodika i sunca. Vodik je rješenje za pohranu viška energije koji solarne i vjetroelektrane proizvode i onda kada je ne trebamo. Dugo je poznato spremanje vodika u spremnicima pod veoma visokim tlakom iz kojih njegova mala molekula bježi i kroz čelik. Fizičar Nikola Biliškov istražuje materijale koji će pod nižim tlakom kemijski na sebe vezati vodik kao spužva. Zanimljivo je reći da ovakav spremnik, ovakvi metali mogu sadržavati po volumenu više molekula, 2 do 3 puta više molekula vodika po jedinici volumena. Od ovakvog elementarnog vodika u komprimiranom ili ukapljenom stanju. Ankica i Nikola zajedno su se prijavili Hrvatskoj zakladi za znanost, jer im treba 1 milijun kuna za 4-godišnji projekt kojim bi se izgradila punionica za vodik na Zagrebačkom fakultetu strojarstva i brodogradnje, te pronašli najbolji materijali za njegovu pohranu. To je to. To je vrlo važno strateško pitanje za Republiku Hrvatsku, jer ako imamo vlastite tehnologije, imamo vlastita znanja, mi zapravo kroz pohranu energije dobivamo na energetskoj neovisnosti. Usto Hrvatska bi ostvarenjem tog projekta dobila vlastita znanja o vozilima na vodik, koja bi mogla prodavati drugima. Dok veliki proizvođači predstavljaju prva komercijalna vozila na vodik, Hrvatska to gorivo, ili kako kaže Ankica, rješenje za pohranu energije, nema ni u svojoj energetskoj strategiji.